Podaci pokazuju da pojedini resori u vladi Srpske sa prosječnom platom i do skoro 1900 maraka premašuju republički prosjek, koji prema posljednjim podacima iznosi 1312 maraka, a prosječna isplaćena neto plata za januar 2024. godine u iznosu od 2182 km omogućila je zaposlenima u Ministarstvu energetike i rudarstva da od svih prednjače, te su zbog toga zauzeli prvo mjesto. Slijedi ih resor saobraćaj i veza, gdje prema posljednjim podacima prosječna plata iznosi 2148 km, dok nešto manji prosjek ima resor za evropske integracije i međunarodnu saradnju, gdje prosječna plata iznosi 2048 km. Iznosi od 2046, 2027 i 2023 km isplaćeni su u Ministarstvu pravde, porodice, omladine i sporta i privrede i preduzetništva, a postoji i oni resori gdje su zabilježene prosječne plate. Prvo ispod 2000 maraka je Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje, gdje je prosjek plate 1974 marke, slijedi ih Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, gdje je prosječno isplaćena neto plata u januaru iznosila 1963 marke, prosjek plate u Ministarstvu za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju 1935 maraka, a u Ministarstvu uprave i lokalne samouprave 1927 maraka. Nakon toga slijedi Ministarstvo financija, gdje prema posljednjim podacima prosječna neto plata iznosi 1916 maraka, dok je u resoru trgovine i turizma prosječna neto plata u januaru 2024. godine iznosila 1902 marke. Međutim, ima i resor koji je ispod crte, a to je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske, gdje je prosječna plata u januaru iznosila 1811 km. A nakon ovih podataka svoj odgovor imaju i ekonomisti, koji tvrde da oni koji se zaposle u javnom sektoru su na dobitku. Zbog takve situacije najpoželjniji su poslovi u javnom sektoru, jer niko ne odgovara za rezultate svog rada kao što je to u privatnom sektoru. S druge strane, vidimo da se narušava dogovor ili sugestija Svjetske banke po kojoj ne treba zapošljavati nove radnike u javnom sektoru i povećavati plate. Kao što vidimo, to se ne poštuje, a veliko je pitanje iz čega će se sve to moći isfinansirati, s obzirom na to da su prihodi od indirektnih poreza u porastu, ali i obaveze po osnovu vraćanja kredita rastu, dok su direktni porezi u padu. Pavlović dalje navodi da to u prevodu znači da će javni sektor ili morati da uzme kredite da bi isplaćivao plate ili da te plate smanjuje. Drugu opciju je, kako objašnjava, veoma teško izvesti, jer je uglavnom riječ o zaposlenima koji su iz određenih krugova ili partija koje su na vlasti.